Kalisto je najdalji Galileov satelit u Jupiterovom sistemu i treći je po veličini od svih meseca Sunčevog sistema posle Ganimeda i Titana, a odlikuje se najstarijom površinom i sadrži najveći broj udarnih kratera. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo kakve sve misterije krije ovaj neobičan mesec i vidjet ćemo zašto je on idealna lokacija za ljudsku kolonizaciju spoljnog sunčevog sistema. Početkom 1610. godine Galileo Galilei je radio na unapređenju svog teleskopa kojemu je nakon nadogradnje omogućio uvećanje od 20 puta i odlučio je da tokom januara posmatra planetu Jupiter kada je došao do neverovatnog otkrića koje je objavio u martu iste godine. 7. januara tekuće 1610. godine, u prvom satu noći, kada sam posmatrao sazvežđa neba kroz teleskop, planeta Jupiter mi se predstavila i kako sam za sebe pripremio veoma dobar instrument, primetio sam okolnost koju ranije nisam mogao da primetim. Naime, da su tri male zvezde, male ali veoma svetle, bile blizu planete. Iako sam verovao da pripadaju velikom broju fiksnih zvezda, ipak su me donekle začudile jer se činilo da su raspoređene tačno u pravu liniju paralelno sa ekliptikom i da su svetlije od ostalih zvezda, ali jednake njima po veličini. Kada sam se 8. januara, vođen nekom fatalnošću, ponovo okrenuo da pogledam isti deo neba, našao sam sasvim drugačije stanje stvari, jer su postojale tri male zvezde sve zapadno od Jupitera i bliže jedna drugoj nego prethodne noći. Stoga sam zaključio i bez oklevanja odlučio da postoje tri zvezde na nebu koje se kreću oko Jupitera, kao što su Venera i Merkur oko Sunca, što je na kraju utvrđeno jasno kao dan brojnim drugim naknadnim zapažanjima. Ova zapažanja su također utvrdila da postoje ne samo tri, već četiri zvezdana tela koja vrše svoje okrete oko Jupitera. Ovo fantastično otkriće je dovelo do revolucije u astronomiji jer su prvi put pronađena tela koja ne kruže oko Zemlje, a astronom Simon Marius je nezavisno izvršio slična posmatranja i nazvao je ova četiri objekta Io, Europa, Ganimed i Kalisto po ljubavnicima grčkog boga Zevsa, kako ih i danas nazivamo. Razlog zašto sam citirao Galileovo otkriće je to što je Galileo prvobitno otkrio tri objekta u orbiti oko Jupitera, dok je četvrti, kako je Galileo ispravno zaključio, bio skriven iza Jupitera tokom više noći posmatranja, i to je verovatno bio Kalisto jer je kasnije utvrđeno da ovaj mjesec kruži znatno dalje od Jupitera u odnosu na druge Galileove satelite. U narednim decenijama otkriveno je da Kalisto kruži oko Jupitera na udaljenosti od 1.883.000 km i jedna njegova orbita traje 17 časova, a relativna sjajnost je ukazivala da je Kalisto drugi po veličini Jupiterov mjesec, odmah iza Ganimeda. Kalisto odudara od drugih Galileovih satelita i po činjenici da ne prati takozvanu Laplaceovu rezonancu koju posjeduju mjeseci Io, Europa i Ganimed, a koja koriguje orbite ovih satelita kroz njihov međusobni gravitacioni uticaj i za šta smo kasnije otkrili da ima veoma značajan efekat na geologiju ovih objekata. Sve do 20. veka nismo imali detaljnije informacije o Galileovim satelitima, osim njihove mase, perioda rotacije i relativne sjajnosti na nebu, međutim to nije sprečilo naučnike da hipotetišu o procesima koji utiču na ova tela, najprije na prva tri Galileova satelita koji su pod utjecajem Laplaceove rezonance, dok je Kalisto ostao na marginama ovih spekulacija. Kada su Pionir sonde proletele pored Jupitera tokom 70. godina, po prvi put smo dobili bolje fotografije od onih napravljenih najboljim zemaljskim teleskopima i uvidjeli smo da su Galileovi sateliti daleko zanimljiviji nego što su naučnici očekivali, ali nažalost Kalisto nije uslikan tokom misija Pionir 10 i 11 zbog prevelike udaljenosti koja je iznosila više miliona kilometara. Tek sa Voyager misijama koje su proletele pored Jupitera tokom 79. godine u razmaku od samo 4 mjeseca, dobili smo ove fantastične fotografije Kalista koje pokazuju površinu ispunjenu ogromnim brojem kratera, tačnije otkriveno je da Kalisto ima najviše kratera na površini od svih tela sunčevog sistema. Kalisto ima prečnik od 4821 km, što je samo 60 km manje od prečnika planete Merkur, što ga čini trećim najvećim prirodnim satelitom nakon Ganimeda i Titana,
ali ovaj mesec ima otprilike 3 puta manju gustinu od Merkura. Voyager sonde su tokom proleta uslikale jedno od najprepoznatljivijih površinskih formacija na Kalistu, odnosno ogroman udarni krater nazvan Valhalla, koji ima 3800 km u prečniku, i to je najveći udarni krater sa vidljivim prstenastim strukturama u Sunčevom sistemu. Voyageri su otkrili da je Kalisto, uprkos velikoj udaljenosti od Jupitera, koja iznosi skoro 7 puta više od udaljenosti Meseca i Zemlje, klimatski vezan za Jupiter, odnosno da je uvek okrenut istim licem ka gasovitom džinu, kao što je Mesec uvek okrenut istom stranom ka Zemlji. Pošto su Voyageri proveli manje od 7 sati tokom proleta kroz Jupiterov sistem, količina podataka koja je prikupljena je bila ograničena, i Kalisto kao i drugi meseci su morali da sačekaju buduću misiju orbitera oko Jupitera, koja bi detaljnije istražila ove satelite, i to se dogodilo tokom 90. godina kada je lansirana misija Galileo. Tokom istraživanja Jupiterovog sistema od 1995. pa do 2003. godine, orbiter Galileo je proletao pored Kalista čak 7 puta, što je naučnicima pružilo fantastične fotografije i neprocjenjive podatke o ovom interesantnom mesecu. Detaljne Galileove fotografije su otkrile da je površina Kalista toliko prezasićena kraterima da svaki novi krater briše neki prethodni, a što ukazuje da je površina veoma stara i da nema većih geoloških procesa koji je menjaju još od nastanka Sunčevog sistema. Na osnovu broja kratera procenjeno je da je površina Kalista stara oko 4 milijardi godina, a također je utvrđeno da je vodeća hemisfera koja je stalno okrenuta ka Jupiteru tamnija od prateće, što je suprotan slučaj od drugih Galileovih satelita. Spektralna analiza Kalista ukazuje da se većinski sastoji iz stenovitog materijala i vodenog leda u odnosu 50:50, dok su detaljnije analize površine ukazale na prisustvo gvozdenih silikata, magnezijuma, ugljen dioksida i sumpor dioksida. Razlog za razliku između vodeće i prateće hemisfere se svodi na činjenicu da vodeća hemisfera ima veću koncentraciju sumpor dioksida, dok prateća hemisfera ima više ugljen dioksida na površini, a što je verovatno posljedica većeg broja udara meteora u vodeću hemisferu tokom više milijardi godina. Galileove fotografije su ukazale na minorne promjene na površini, poput ove gdje vidimo lavine na unutrašnjim padinama kratera, ali su također ukazale na postepeni nestanak kratera manjih od 100 metara u prečniku, što otvara mogućnost nekog geološkog procesa koji obnavlja površinu poput sublimacije vodenog leda, ali je efekat veoma mali i geološki zanemarljiv. Na površini Kalista nije pronađen nijedan dokaz vulkanske ili tektonske aktivnosti, ali je zato površina prekrivena kraterima koji variraju od 100 metara u prečniku, što je najverovatnije posljedica donje granice rezolucije kamere na orbiteru Galileo, pa sve do najvećeg kratera Valhalla koji ima 3800 km u prečniku. Površina Kalista ima veći broj takozvanih kompleksnih kratera, odnosno kratera koji imaju prstenaste strukture koje se šire od centra, poput čuvenog kratera Tiho na Mesecu, koji ima slične prstenove izdignutog materijala, ali je otkriveno da su krateri na Kalistu znatno plići od onih na Mesecu. Ovi prstenovi nastaju prilikom formiranja kratera većih od 60 km kao posljedica uticaja gravitacije na istopljeni materijal koji nastaje nakon tako masivnog udara, i najčešće karakteristike ovakvih udara su izdignute ili udubljene regije u središtu kratera, što vidimo na primjeru kratera Tinder koji ima udubljenje, ili kratera Har koji ima izrazito uzvišenje. Krater Valhalla je toliko veliki da ima nekoliko desetina udubljenja i uzvišenja koje se prostiru od centra, međutim ono što je posebno zainteresovalo naučnike je činjenica da se na antipodu ovog kratera, odnosno direktno na suprotnoj strani Meseca u odnosu na Valhalu, ne vide posljedice ovog ogromnog udara, što sugeriše da su slojevi u dubini Kalista mekši od površine, a što ukazuje na delimično istopljeni led. U prilog ovoj hipotezi ide i detekcija indukovanog magnetnog polja koje je Galileo detektovao oko Kalista, a što je jedino moguće ukoliko se ispod površine nalazi dobar provodnik u što se delimično istopljeni vodeni led uklapa.
detaljni modeli unutrašnjosti ukazuju na neverovatnu činjenicu da se u Kalistu možda nalazi i tečni vodeni okean, prosečne dubine oko 200 km, a što Kalisto svrstava u kategoriju potencijalno nastanjivih prirodnih satelita uz Evropu i Ganimed, za koje se također smatra da imaju tečne vodene okeane ispod površine, ali je ova tema i dalje diskutabilna usled nedovoljno podataka. Galileo je također otkrio da Kalisto ima veoma tanku atmosferu sačinjenu od ugljen dioksida, koja bi u normalnim uslovima bila raspršena za samo 4 dana, a što ukazuje da je nekakav proces stalno nadoknađuje i kao najverovatniji mehanizam se uzima sublimacija leda na površini, što se fino uklapa sa hipotezom koja objašnjava eroziju kratera manjih od 100 metara na površini. Galileo je tokom više bliskih proleta pored Kalista precizno izmerio njegov moment inercije i utvrdio je da unutrašnjost najverovatnije nije u potpunosti diferencirana kao kod drugih Galileovih satelita poput Ganimeda, koji ima jasnu diferencijaciju na jezgro, omotač, vodeni okean i koru, i ovo otkriće je pomalo zbunilo naučnike. Naime, postojanje indukovanog magnetnog polja ukazuje na sloj poluzamrznute vode nekih 70 km ispod površine, procijenjene dubine oko 200 km, ali je jezgro sačinjeno od mešavine stenovitog materijala i gvožđa, dok je omotač također mešavina stena i vodenog leda. Gotovo nepostojeće promjene na površini ukazuju da je Kalisto u hidrostatičkoj ravnoteži, odnosno da nema tektonske aktivnosti, što dovodi do zaključka da iz nekog razloga Kalisto ima drugačiju unutrašnjost od Ganimeda, koja je okvirno slične veličine. Naučnici smatraju da je Kalistova geološka neaktivnost posljedica činjenice da nije pod utjecajem Laplaceove rezonance kao drugi Galileovi sateliti i da odsustvo ovog klimatskog širenja i skupljanja nije pružilo dovoljno toplote za kompletnu diferencijaciju unutrašnjosti. Uz to se smatra i da je Kalisto nastao isključivo akrecijom materijala u Jupiterovom okruženju, što je omogućilo sporo i postepeno zagrevanje tokom formiranja, a to znači da je moguće da vodeni okean ispod površine postoji milijardama godina. Postojanje vode otvara mogućnost za nastanak i postojanje života na Kalistu, ali naučnici smatraju da su uslovi znatno manje nastanjivi od Evrope ili Ganimeda, jer Kalisto nema direktan kontakt stenovitog dna sa okeanom i najverovatnije nema hidrotermalne izvore koji bi služili kao izvor energije za život. Kalisto, međutim, ima mnoge karakteristike koje ga čine odličnom metom za ljudsku kolonizaciju u Jupiterovom sistemu, poput činjenice da se nalazi izvan opasnog pojasa radijacije oko Jupitera i da je gravitacija dovoljno slaba da omogućava lako poletanje i sletanje na ovaj mjesec, a što ga čini odličnom bazom za istraživanje Jupitera i drugih Galileovih satelita. Površina Kalista je također bogata vodenim ledom, što je veoma važan resurs za koloniju, jer omogućava stvaranje kiseonika za disanje, kao i vode za piće, ali i za pravljenje raketnog goriva, što bi Kalisto učinilo odličnom usputnom stanicom za istraživanje drugih planeta u spoljnom sunčevom sistemu. Nakon završetka Galileove misije, dve svemirske sonde su proletele pored Jupitera na putu ka drugim destinacijama u spoljnom sunčevom sistemu i tom prilikom je fotografisan i Kalisto, ali sa velike udaljenosti, što vidimo na ovim fotografijama. Trenutno se u Jupiterovom sistemu nalazi orbiter Junona, koji nam je vratio najbolje fotografije gasovitog džina do sada, kao i fotografije pojedinih Galileovih satelita, ali nažalost trenutno nije u planu bliski prolet pored Kalista, jer je primarni fokus misije istraživanje polarne regije Jupitera. Međutim, u narednim godinama očekujemo lanciranje čak dva orbitera ka Jupiteru, odnosno misije Europa Clipper i JUICE, što će nam pružiti znatno više informacija o Galileovim satelitima. Planirano je da Europa Clipper proleti 9 puta pored Kalista, dok će JUICE obaviti čak 21 prolet, što će nam sigurno pružiti najbolje i najdetaljnije fotografije kao i podatke o ovom mjesecu do sada. Do tada ostaje nam da analiziramo podatke koje su prikupile prethodne misije, a sa ciljem da bolje razumemo dinamiku ovog veoma interesantnog i neobičnog satelita. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju,
a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.